U Ćupriji je organizovano svečano potpisivanje ugovora sa sportskim udruženjima. Iz budžeta opštine za sport je ove godine izdvojeno 35 miliona dinara, a novac je dobilo 30 sportskih udruženja i klubova. Predstavnike klubova pozdravila je predsednica opštine Ćuprija Jelena Đulinac. Ono što je veoma važno za naš grad, odnosno za naše sugrađane, jeste da se mladi ljudi, a vidim da je pretežno takav ovde ambijent, angažuju za sportske aktivnosti i takmičenja i neka to bude onako jedan imperativ svima da i u budućnosti deca, odnosno mladi, budu aktivniji u sportu, posebno što se tiče školstva. Vi ste tu koji ćete prepoznati njihove talente i potencijale i na sve moguće načine dovesti da svi budu deo kolektiva samog sporta i takmičenja. Ćuprija maksimalno koliko može podržava razvoj sporta u opštini, kako poluprofesionalnog, tako i amaterskog i školskog. Mi se trudimo, koliko je to u mogućnosti lokalne samouprave i svih građana koji pune budžet, da pomognemo razvoj sporta. Mislim da smo na dobrom putu i da nam dobrom ide i čini mi se da će to i sportsko udruženje i potvrditi. Ono što je danas takođe bilo interesantno i preneto od strane predsednice, a to je da nam ističe strategija razvoja sporta na našoj teritoriji i da ćemo vrlo brzo, koliko sledeće godine, krenuti sa analizom i sa radom na izradi nove strategije koja će verovatno imati sedmogodišnji plan i u tom kontekstu nas očekuje stvarno brdo posla i brdo rada na razvoju sistema sporta u lokalnoj samoupravi. Među sportskim udruženjima koji su potpisali ugovore su i dva koje su prvi put dobila sredstva od opštine za finansiranje svojih aktivnosti. Trenutno je u klubu 80 dečaka i devojčica, planiramo širenje kluba i ako mogu iskoristim priliku da najavim i da vas pozovem i sve građane Ćuprije u nedelju u 16 časova u hali Sportoada, naše košarkašice, kadetkinje igraće revijalnu utakmicu protiv košarkaškog kluba Partizan iz Beograda, pa vas ovom prilikom pozivam da dođete i da uveličate tu utakmicu. Zahvalio bih se lokalnoj samoupravi, pošto smo prve godine aplicirali, nam dodeli sredstava, potrudit ćemo se da futsal klub podignemo na još viši nivo. Najviše sredstava dobio je fudbalski klub Morava 1918, koji se takmiči u zoni zapad i trenutno je na prvom mestu sa 10 bodova prednosti u odnosu na drugoplasirani Temnić 1924 i praktično je na korak od povratka u Srpsku ligu Istok. Zahvaljujemo se lokalnoj samoupravi što je prepoznala naš rad i što nas prati u stopu. A mi ćemo, nadam se, na kraju ove sezone, za mesec i po dana, da se odužimo konačno ulaskom posle 10 godina vraćamo se u Srpsko ligaško društvo. Opština Ćuprija će i nadalje podržavati razvoj sportskih klubova kako bi se što više dece i mladih ljudi uključilo u sportske aktivnosti.